prolaskom kroz ovu ambijentalnu postavku posetioci se upoznaju upravo sa Pajinim najznačajnijim delima, odnosno prate njegovu raskošnu biografiju koja izlazi izvan okvira samog slikarstva, a taj narativ kreće od Pajinih ranih radova koji nastaju tokom njegovih studijskih putovanja na području Balkana. Postavka se dalje nastavlja u pravcu Pajinog portretnog slikarstva i onda se nalazimo u galeriji reprezentativnih portreta značajnih ličnosti, visoke bečke aristokratije, ali i srpskih državnika, od kojih naročito ističemo portrete Vlade Ilića, predsjednika Beogradske opštine druge polovine 30-ih, ili radnu verziju portreta kraljice Marije Karađorđević. Prostor je dalje i dopunjen, odnosno dodatno oplemenjen komadima namještaja iz Pajinog bečkog stana, odnosno ateljeja, dekorativnim kao i ličnim predmetima koji su pripadali samom umetniku.